Predsjednik vlade Radovan Višković boravi u radnoj posjeti Mađarskoj. Najavljeno je da će razgovarati sa ministrom privrede Martonom Nađem i episkopom Budimskim Lukijanom. Premijer će prisustvovati svečanosti 30 godina od osnivanja Srpske škole Nikola Tesla. U Budimpešti je naša koleginica Branka Kesić. Branka, dobro jutro. Dobro jutro vama kolega i svim našim gledaocima. Mi se trenutno nalazimo na Trgu heroja, jednom od najpoznatijih glavnih trgova u Budimpešti, poznatom po milenijumskom spomeniku koji možete da vidite u ovom momentu. Posjetu Mađarskoj premijer Srpske počeće sastankom sa ministrom privrede Mađarske. Unapređenje privredne saradnje, organizacija zajedničkog privrednog foruma, saradnje u oblasti povezivanja domaćih privrednika sa mađarskom oblasti energetike, samo su neke od tema o kojima će se razgovarati danas ovdje u Budimpešti. Tema će biti poljoprivreda, iako na tom polju saradnja između Mađarske i Republike Srpske već postoji. Dobro je poznato da su poljoprivrednici iz Republike Srpske, zahvaljujući upravo ovoj saradnji, imali priliku da nabave poljoprivrednu mehanizaciju pod povoljnim uslovima. Premijer Radovan Višković sastaće se i sa njegovim preosveštenstvom, episkopom Budimskim Lukijanom, a nakon toga prisustvovaće i svečanosti u Srpskoj školi Nikola Tesla povodom obilježavanja 30 godina od njenog osnivanja. Osim dječjeg vrtića, osnovne škole i gimnazije, ova obrazovna ustanova ima i kolegijum u okviru kojeg se nalazi i đački dom u kojem stanuju i borave oni učenici koji nisu iz Budimpešte. Možda je interesantno da kažemo da ovu obrazovnu ustanovu, to jeste Srpsku školu u Budimpešti, pohađaju i učenici iz Republike Srpske. Obilježavanju 30. godišnjice od njenog postojanja, osim premijera Radovana Viškovića, najavljen je i dolazak predstavnika iz Srbije, a najavljen je i dolazak učenika iz Republike Srpske i Srbije. O radnoj posjeti premijera Republike Srpske Radovana Viškovića izvještavaćemo i u našim informativnim emisijama u toku dana. Za sada toliko iz Budimpešte. Studio. Hvala Branka.